Ovogodišnja noć u našoj službi protekla je relativno mirno. Zabeležili smo 37 ambulantnih pregleda i 11 terenskih pregleda. Nije bila ni jedna saobraćajna nezgoda. U ambulantu se javio samo jedan pacijent zbog povreda zadobijenih u tuči. Pacijenti su se u ambulantu najviše javljali zbog povišene telesne temperature, nastale zbog aktuelnih respiratornih infekcija, zbog bolova u stomaku i zbog povreda. Slično stanje je bilo i na terenu, zabeležen veći broj terenskih pregleda kod asmatičara kojima ne pogoduju ove vremenske prilike. Također je bilo i povreda. Uglavnom su to bile posekotine, različiti padovi, kontuzije, lakše povrede. Naša ekipa je izlazila na trg, u tom smislu na trgu nismo zabeležili ni jednu intervenciju, ali zbog upotrebe petardi, jedan čovjek se javio u ambulantu sa težim povredama ruke, povredio je prvi, drugi i treći prst.